U nastavku emisije govorimo o snabdjevanju Republike Srpske gasom. Da li je redovno, po kojoj cijeni plaćamo prirodni gas iz Rusije, ovo su samo neka od pitanja na koje odgovore očekujemo od mog sljedećeg gosta, Ljube Glamočića, direktora preduzeća GasRes. Gospodine Glamočiću, dobro jutro i dobrodošli u studiju jutarnjeg programa. Hvala na pozivu, dobro jutro vama i vašim gledaocima. Znamo da globalno tržište diktira i cijenu gasa u Republici Srpskoj. Kolika će biti cijena gasa u narednom periodu? Pa kada je pitanju cijena gasa, mislim da u posljednje vrijeme smo bili svjedoci nekoliko i komentara i izjava i veoma aktuelna tema. Ja hoću da na početku da ipak gledaocima približim određene stvari. Naime, o čemu se radi? Kada je u pitanju snabdjevanje gasom Republike Srpske, ugovor iz 2015. godine je definisao način utvrđivanja cijene i isporuku gasa potrošačima u Republici Srpskoj, odnosno GasResu kao uvozniku gasa za Republiku Srpsku. Tim ugovorom je definisano da se cijena gasa utvrđuje takozvanom naftnom formulom koja je već postala poznata i svi znaju za naftnu formulu. Tako da ona praktično, sam naziv joj govori da cijena gasa se formira u principu na bazi kretanja cijena derivata nafte na berzi, švajcarskom, da kažem, portalu Plac, gdje kvartalno se utvrđuje cijena na bazi tri protekla kvartala kako se kretala cijena derivata nafte. Kažem, u posljednje vrijeme stalni su komentari, te bilo je obećanja, te neće rasti cijena. U principu nije se mijenjao način izračunavanja i utvrđivanja cijena prirodnog gasa, s obzirom da smo svjedoci da cijena u posljednje vrijeme na otvorenom tržištu, odnosno na berzama, TTF-u, virtualnom, da kažem, hubu u Holandiji i Baugarten u Austriji, cijena je nekoliko puta veća nego što plaćaju cijenu gasa potrošači u Republici Srpskoj. Treći kvartal je specifičan i po tome i što je u trećem kvartalu svjedoci smo došlo do naglog rasta dolara i došlo je do blagog povećanja i cijene nafte na svjetskom tržištu, tako da je to sve skupa uticalo na, po meni, realno očekivano povećanje cijene prirodnog gasa u Republici Srpskoj, odnosno za sve kupce čija se cijena utvrđuje pomoću naftne formule. S obzirom na kretanje na tržištu, mi smo sa određenim kupcima, odnosno potencijalnim dobavljačima prirodnog gasa razgovarali protekle nedelje i cijena koja se sad nudi na otvorenom tržištu je oko između 5 i 5,5 puta viša nego što cijenu gasa plaćaju potrošači u Republici Srpskoj. Koja je to cijena koju plaćaju potrošači u Republici Srpskoj? Pa evo da kažem, koliko je skuplja? Cijena u odnosu na drugi kvartal, u trećem kvartalu je, se kreće, naša ulazna cijena je nešto oko 16% povećana u odnosu na drugi kvartal, ali naši kupci će plaćati gas u ovom kvartalu negdje između 13 i 14% veću nego što su plaćali u drugom kvartalu. Znači, kada se to uporedi sa zaista tržišnim cijenama koje vladaju na tržištu i s obzirom na sve aktivnosti koje se provode u sektoru gasa, zaista mislim da bi komentari, da kažem, ponekad pomalo izgledaju i neodgovorni, dovodeći u kontekst kako je došlo do povećanja cijene gasa itd. Mislim da su ovo realna očekivanja i da ono što je u ovom trenutku na svjetskom tržištu gasa ne postavlja se pitanje koliko košta gas, nego ima li prirodnog gasa. Svjedoci smo da Evropska unija se u posljednje vrijeme značajno angažovala na iznalaženju novih tržišta od Nigerije, Angole i tako dalje, traženjem utečenog prirodnog gasa. Sve su to, da kažem, aktivnosti koje se provode kako bi se ublažila kriza na tržištu gasa. Međutim, mnogi, po meni, neopravdano trenutnu situaciju oko prirodnog gasa dovoze i u vezu sa krizom koja se pojavila u Ukrajini. Mi smo svjedoci da je u trećem kvartalu, krajem trećeg i početkom četvrtog kvartala prošle godine, došlo do značajnog rasta cijene prirodnog gasa i praktično ona u kontinuitetu od tog vremena
se ne snižava. Ona je praktično, kreće se u nekim granicama od 10 do 15% u tom intervalu, zavisno od potražnje, popunjenosti tržišta, odnosno ovih skladišta u zapadnoj Evropi itd. Samo jedan kratki komentar. Njemački Uniper, koji je najveći uvoznik prirodnog gasa za Njemačku, u prethodnom periodu je zatražio pomoć vlade Njemačke, gdje je praktično kancelar Scholz prekinuo godišnji odmor da bi pokušao da razriši taj problem i odobrio je praktično negdje oko 16 milijardi eura za sanaciju krize koja je izazvala cijena prirodnog gasa, jer s obzirom na dugoročne ugovore koje je Uniper imao prema svojim potrošačima, on je isporučivao gas po znatno nižoj cijeni nego što je plaćao cijenu, tako da je taj gubitak u prethodnom periodu 16 milijardi. Vlasnik Unipera je finska država i finska kompanija koja praktično zapošljava 20.000 radnika, ali sve su to činjenice koje govore zaista o nestabilnom tržištu, o značajnim, da tako kažem, potresima na tržištu, kako svjetskom, tako i evropskom tržištu prirodnog gasa. Imamo li mi problema u snabdjevanju, u isporici gasa? U dosadašnjem vremenu zaista ja moram da istaknem činjenicu da sve ugovorene obaveze prema našim kupcima smo redovno isporučivali zahvaljujući veoma korektnom i urednom snabdjevanju prirodnim gasom od naših dobavljača, odnosno od Gazprom eksporta iz Ruske federacije. I u trenucima kada se vršio remont gasovoda kroz Bugarsku od 21. do 28. 6. mi smo imali i u dogovoru sa Gazprom dobili smo redovno sve potrebne količine prirodnog gasa iz skladišta u Banatskom Dvoru, koje praktično Gazprom ima određene količine i kontroliše dio kapaciteta u tom dvoru. Ja očekujem zaista da u narednom periodu ne bi trebalo, ako ne dođe do nekih, da kažem, značajnijih poremećaja, da ne bi trebalo biti dovedeno u pitanje uopšte snabdjevanje uredno svih naših potrošača u Republici Srpskoj. Šta je sa Federacijom BiH? Kakve su cijene tamo? Znamo da postoji dio građana u Republici Srpskoj koji koriste gas, griju se na gas u Istočnom Sarajevu koji dolaze iz Federacije. Pa evo, to je tema koju ponavljamo već nekoliko puta. Nažalost, stanovnici Istočnog Sarajeva, potrošači, nisu u prilici da kupuju, odnosno da kupuju gas od Gas Resa, nego kupuju gas od Sarajevo gasa u federalnom Sarajevu. Razlog tome je što operator transportnog sistema BH Gas ne dozvoljava transport gasa iz od kladnja praktično kroz gasovodni sistem federacije da prirodni gas dolazi do potrošača u Istočnom Sarajevu. Iako federacija, odnosno uvoznik Energoinvest, koristi transportni sistem Republike Srpske u dužini od 60 km, znači od Šepka do Kladnja, i normalno provozi značajno veće količine, oko 200 miliona kubnih metara gasa na godišnjem nivou, dok je potrošnja Sarajevo gasa u Istočnom Sarajevu negdje oko 4-4,5 miliona. Znači, prolaz i provoz, da ga tako nazovim, prirodnog gasa kroz gasovodni transportni sistem Republike Srpske u iznosu od preko 200 miliona je nesmetan i prolazi bez ikakvih ograničenja, dok mi apsolutno nismo u prilici da isporučujemo prirodni gas Sarajevo gasu u Istočnom Sarajevu. Povećanje u federaciji je negdje oko 23,8% i cijena prirodnog gasa koja veletrgovci prodaju snabdjevačima je negdje oko 998 maraka, što će u konačnici sigurno, još kada se uračunaju i troškovi distributivnog sistema, sigurno prelaziti preko 100 maraka za 1000 kubnih metara gasa u Istočnom Sarajevu. To je cijena koju, nažalost, moraju da plaćaju potrošači gasa u Istočnom Sarajevu, upravo zbog nemogućnosti da Gas Res isporučuje prirodni gas potrošačima u Istočnom Sarajevu. Vi ste malo čas pomenuli remont gasovoda u Bugarskoj tokom juna, da to nije uticalo na isporuku u Republici Srpskoj. Vidjeli smo u julu, evo, u poslednjih desetak dana, koliko je za Evropu značilo obustavljanje Sjevernog toka 1 zbog remonta. Da li je taj Sjeverni tok 1 mogao na bilo koji način da utiče i na nas ili nije? Pa pogledajte, to su dva odvojena transportna sistema.
Jedan ide praktično od Sankt Peterburga preko Baltičkog mora i dolazi do Njemačke, a drugi gasovod kojim se mi trenutno snabijevamo je turski, odnosno balkanski tok, koji iz Rusije preko Crnog mora prelazi Bugarsku, ulazi u Srbiju kod Zaječara i do Batajnice, praktično krak se odvaja prema Republici Srpskoj. Sam nedostatak, odnosno stavljanje van pogona u prethodnom periodu Sjevernog toka 1, sigurno da na tržištu ne obezbjeđuje dovoljnu količinu gasa i samim tim praktično i cijene prirodnog gasa na berzi i na tržištima se kreću. Međutim, s obzirom da mi imamo dugoročne ugovore i da imamo utvrđenu cijenu za kvartal, po kvartalima koju utvrđujemo praktično, ja ne smatram da će cijena prirode, odnosno da će problemi koji se javljaju u Sjevernom toku 1 značajnije uticati na uredno snabdijevanje potrošača u Republici Srpskoj. Da li sada korisnici u EU mogu da odahnu nakon što je završen taj remont ili i dalje treba da budu na oprezu s obzirom da dolazi zima i da i sami ste pomenuli koliko se bore za skladištenje gasa ovih dana? Pa Sjeverni tok 1 isporučuje negdje oko 55 milijardi prirodnog gasa tim gasovodom, a znamo da zemlje Evropske unije troše oko 400 milijardi. Znači, procenat kojim se snabdijeva Evropska unija tim gasovodom sigurno neće nizbliza zadovoljiti potrebe i zbog toga i sama odluka i sugestija Evropske komisije da sve zemlje Evropske unije smanje potrošnju gasa za 15% je vrlo, vrlo upitna. Vidjeli smo već negativne reakcije od zemalja praktično iz Južne Evrope, to su Portugalija, Španija, Italija, Grčka i tako dalje, jer značajna proizvodnja električne energije u tim zemljama se proizvodi iz prirodnog gasa. Smanjenje potrošnje prirodnog gasa za 15% značilo bi i smanjenje proizvodnje električne energije za 15%, što mislim da nije realno i da rješenje praktično snabdijevanja urednijeg i to zaista bi bilo kada bi Evropska unija prihvatila činjenicu i pustila Sjeverni tok 2, koji je praktično u potpunosti završen, čija certifikacija je, da kažem, najavljivana da će biti ove godine, praktično trebala je da bude prošle godine i tako dalje. Taj kapacitet također obezbijeđuje nekih 55 milijardi kubnih metara gasa, ali još jednom se potvrđuje ona činjenica da je energetika ponekad viša i od politike. Nažalost, u ovom slučaju izgleda da je politika pobijedila energetiku. Sad, Evropska unija još uvijek nije usvojila taj paket sankcija koji bi se odnosio na ruski gas. Vidjeli smo oštro protivljenje Mađarske koja non-stop ponavlja da je protiv embarga na ruski gas. Može li Evropa se priuštiti taj luksus da uvede sankcije na gas? Ja mislim da u ovom trenutku to zaista nije realno, jer drugog prirodnog gasa nema. Priča o LNG-u, o terminalima, moramo prihvatiti činjenicu da Njemačka trenutno nema ni jedan prihvatni terminal koji bi mogao da prihvati utečeni prirodni gas. Iako su također ograničenja da prevozna sredstva, odnosno tankeri koji prevoze utečeni prirodni gas, su ograničenog kapaciteta i takva plovila, što bi se reklo, ne mogu se napraviti za jedan mjesec ili za pola godine. Znači, a proizvođači utečenog prirodnog gasa, kao što je Katar, Nigerija i tako dalje, imaju već dugoročne ugovore koji svoj prirodni utečeni gas plasiraju prema azijskom tržištu, gdje je cijena i nešto veća nego što je na evropskom tržištu. Tako da, po mom skromnom mišljenju, realno, ukoliko Evropa nije spremna da žrtvuje ekonomski napredak, razvoj i tako dalje, da dođe u poziciju privredne stagnacije, onda se može donijeti odluku da se odrekne prirodnog gasa koje dolazi iz Rusije. Ali mislim da to ne može biti ni u nekom kratkom vremenu. Evo, upravo jutro sam pogledao da ministar spoljnih poslova Austrije napominje čak da se u Austriji i ne razgovara uopšte o mogućnosti da dođe do obustave isporuke prirodnog gasa iz Rusije prema Austriji.
Mi smo nedavno čuli premijera Mađarske Viktora Orbana koji je rekao da Evropa nije pucala sebi u nogu, već u pluća. A vidjeli smo i da je Peter Sijarto otputovao u Mosku, da je razgovarao sa Sergejem Lavrovom. Dva šefa diplomatija su pričali o tim mogućim dodatnim zalihama gasa koje Mađarska planira da uskladišti za zimu. Pa Mađarska je zemlja koja ima zaista najveća skladišta od svih zemalja u okruženju, čiji kapacitet se kreće negdje do 10 milijardi kubnih metara i jedan je od značajnijih potrošača, recimo negdje troši između 7 i 8 milijardi, dok recimo Srbija troši negdje oko 2,5 do 3 milijarde, kao i Hrvatska i tako dalje. Sama ta činjenica govori da je Mađarska vrlo ozbiljan, da kažem, trgovac, uslovno da tako ga nazovem, na prostoru Balkana i Srednje Evrope praktično, a ima tu prednost što se zaista ima mogućnost snabdijevanja i preko Ukrajine i da koristi gaz iz Sjevernog toka, a i da se snabdijeva Balkanskim tokom, znači negdje oko 10 milijardi kubnih metara gasovodom koji je izgrađen praktično kroz Srbiju, može da se transportuje gasa prema Mađarskoj. Sama činjenica da je Srbija zakupila u Mađarskoj kapacitet od nekih 500 miliona i da puni trenutno skladište, da će držati svoj gas za potrebe u zimskom periodu, govori o snazi Mađarske kao odnosno zemlje koja je na gasnom, da kažem, tržištu vrlo značajna. Sigurno je da Mađarska dobrim dijelom sa svoje privredne aktivnosti pa i proizvodnju električne energije bazira na prirodnom gasu. To su činjenice koje upravo daju za pravo Mađarskoj da ima tako čvrst stav u smislu obezbeđenja i da zbog političkih odluka praktično ne dovodi u pitanje i privredni razvoj i status i položaj stanovnika Mađarske. Hvala vam, gospodine Glamočiću, na ovom vremenu koje ste izdvojili za ovako detaljnu analizu u našem internim programu. Hvala i vama na pozivu.